Pozdrav, ovo su vesti vezane za YouTube partner program. Smanjeni su uslovi za prijavu na YouTube program, odnosno partner program. Sa 1000 pretplatnika vam je potrebno 500, potrebna su 3 javna videa od posljednjih 90 dana, 3000 sati javnih sati gledanja u posljednjih godinu dana, odnosno 3000 sati pregleda, ili 3 miliona YouTube Shorts pregleda u zadnjih 90 dana. Mada to ne uključuje zaradu od oglasa, znači on je ADD Shorts ili kako se zovu, ADD reklame, one ostaju kao što su bilo 1000 pretplatnika, odnosno followera, 4000 sati gledanja i 10 miliona shortsi u zadnjih 90 dana. To je evo isto na engleskom. Imamo 500 subscribera, 3 public uploads zadnjih 90 dana, 3000 sati gledanja i 3 miliona pregleda shortsa u zadnjih 90 dana. Ovo ne uključava AD, ne znamo kako čita, review, nebitno. Uglavnom potrebno je i dalje 1000 subscribera, 4000 sati ili 10 miliona shortsa zadnjih 90 dana. Evo na mom YouTube nalogu možemo da vidimo 500 followera treba 3 videa u zadnjih 90 dana i 3000 sati pregleda ili 3 miliona pregleda YouTube shortsa. Dobro, hajde. To je to što nam treba. To bi bilo i vesti vezane za YouTube.